Tako da smo dobili utakmicu, 3 boda su tu. I idemo dalje, evo nas čeka za 3 dana sljedeća utakmica protiv Crnomoreca, Ludogoreca. Pokušavat ćemo i to da dobijemo i do, naš cilj je da sve utakmice do kraja da dobijemo. Tako da nadamo se na prvo utakmice sljedeće protiv Ludogoreca i onda Zadar i idemo i Hajduk isto da pobjedemo.